i zaštite planski se usklađuju posredstvom provjere različitih scenarija razvoja, odnosno optimizacije plana. Dugo još nisam vidio, ima već dugo godina da nisam vidio te optimizacije planova, razne scenarije, to što sam već rekao. Primjenom suvremene GIS tehnologije i primjerenih metoda vrednovanja krajobraznog prostora na različitim razinama znatno poboljšava, optimizira i ubrzava planerski dio procesa i investicijskog procesa. Od strateških do provedbenih planova ja sam tu izgleda nešto pritiskao. Izvinite. Da. Od strateških do provedbenih planova krajobraznim se tematikama obogaćuje i povezuje ekološka, ekonomska, socijalna i druge vrijednosne dimenzije. Od urbanih do prirodnih prostora. Osim obogaćivanja krajobraza, mi doprinosimo zapravo, krajobraznim se planiranjem doprinosi. Da se unosi bogatije sagledavanje scenarija razvoja s jedne strane, ubrzava se proces kod sektorskih odobravanja zaštite prirode, potrebe kod to je malo teže, ali kod šumara. Dakle, ona objedinjuje sve ono, one prirodne resurse koji su zapravo prirodna supstanca. Ovdje ću sad na nekoliko primjera od većih planova do nižih planova, kako se krajobrazno planiranje ili pak analitika, krajobrazna analitika integrira u planove i ona doprinosi, ponavljam, bogatijem, boljim mogućnostima odabira, svjesnijim odlukama o razvoju, svjesnijim u smislu razvoja zaštite i ubrzava proces donošenja prostornih planova jer se ima argumenata konkretnih prilikom donošenja odluka. Ovdje imamo krajobrazni plan ruralnog razvoja općina Bale. To je samo jedna tematika. Nota bene da smo imali 100 i nešto prostornih varijabli, prostornih datosti od zemlje, vegetacije, povijesnih elemenata u prostoru. Išli smo toliko do toponomastike koju smo interpretirali prostorno, jer toponomastika govori nam o prostoru, o samoj strukturi prostora, o bogatstvu, siromaštvu. Neću duljiti jer i drugi moraju. Idem dalje. Dakle, to je jedna tematika. Ovdje imamo, ja vjerujem da sam na dobrom, ovo bi bila, dakle, tu je proces planiranja, krajobraznog planiranja. Nota bene da je krajobrazni plan usmjeravajući plan. Mi smo za potrebe Bala, dakle, općine Bale radili usmjeravajući krajobrazni plan, da otkrivamo resurse, potencijale, ali isto tako ti resursi su osjetljivost prostora. Ono nam govore i o osjetljivosti. Dakle, impakti, atrakti, gledali smo kako razvoj usmjeravati, a da očuvamo neke resurse za druge generacije ili pak da ne oštetimo neke potencijale u samom razvoju. Ovdje jasno preskačem neke simulacije koje smo radili da bi bio malo racionalniji u vremenu. Dakle, ovo je kompozitna karta, ali potencijala koji se temelji na prirodnim resursima, jer smo imali smo i krajobrazno-kulturne i povijesne resurse. Dakle, tu je više kompozitnih karata. Ovo je jedna, dakle, kompozitna karta potencijala prirodnih resursa, gdje imamo, mislim da se tamo uspijeva čitati o čemu se radi. Ovo je krajobrazni plan. Krajobrazni plan ruralnog razvoja općine Bale, ali to nije samo proizvodnja bilja, nego to je razvoj agriturizma i sve ono što od agriturizma i od tih resursa, s jedne strane prirodnih resursa, kulturno-povijesnih resursa, ljudskih resursa, daje jedan mogućnosti razvoja. Dakle, to je usmjeravajući plan koji je koristio za potrebe, ovdje je bilo za potrebe štancija, alokacije štancija kao jezgre koje su imale cilj razvoja
područja Bala koje je malo nema drugih resursa osim svojih prostornih, krajobrazno prostornih resursa. Ovdje je jedna zanimljiva tematika, plan integralne odvodnje grada Pule, primjer zelene infrastrukture. Mi smo prošle godine sa ovim planom, to je samo jedna karta, dakle plan, tu nema čitavu analitiku, nemamo. Ona je na EFLI, Europskoj federaciji krajobraznih arhitekata, u Švedskoj, na Upsali, bila jedna od avangardi, naša zemlja je s time bila jedna od avangardi novog trenda u zbrinjavanju oborinskih voda, gdje su nam bili ljubomorni Talijani, Španjolci, Francuzi, kako mi jedna mala zemlja možemo, jer je to su nove tendencije gdje legislativu je Engleska krajem prošle godine tek donijela, a Njemačka je prije godinu dana, godinu i pol, dakle tek počinje da se oborinska odvodnja može i, ajde ja ću to malo pojednostaviti, kao sa biljka uređajima rješavati, a to je kišni vrtovi, to su retencije, to su parkovi, zelene površine. Dakle, putem krajobrazne tehnike ili zelene infrastrukture i mi s time dobijamo, prije svega, dobivamo da se voda, oborinska voda u gradovima zbrinjava na licu mjesta, da je nekoliko puta. Mi smo na jednom mjestu, u jednom gradu, 8 puta jeftinije nego klasična odvodnja. Ali mi osim cijevi koji idu ispod, zamjenjujemo slika grada. Slika grada se mijenja. Jer vi s zelenim strukturama, ne samo zeleni, nego i reljefom, vegetacijom, parkovima, uređeni park, dječje igrališta, gdje vi možete u njemu integrirati i odvodnju oborinskih voda. Vi dobijate više slojnu vrijednost, tkate više slojnu vrijednost putem jedne tehnike. Vrlo zanimljivo, ponavljam, bilo je burno, jer su nam se jedna mala Pula, mala Hrvatska, smo uspjeli. Imali smo od gradskih vlasti povjerenje da će nešto biti. I to je bila sreća, jedna samo sreća, znate. Dalje. Dragi kolege, ja znam da sam dugačak i da moram skratiti. Pokušat ću biti malo kraći. Urbanistički, dakle, ovo je primjena krajobraznog planiranja, urbanistički plan, ne, UPU Lungomare, valorizacija krajobraznog prostora u sklopu tematike krajobrazni plan. Dakle, mi smo radili krajobrazni plan za UPU Lungomare u Puli, jer je osjetljivost bila velika, jer se tamo planirao jedan glavni pročišćivač Pule, a Lungomare, a lijepa šuma, a lijepi krajobraz. Dakle, mi smo radili krajobrazni plan, mada on nije zakonski, još nije, nažalost, još nije. Mada, znate, do početka 90. godina oni naši stari pupovi imali su i tematiku krajobraznog plana. Ali je, nažalost, bio je dugo, postojao je i stavljen je sa strane i više se nije pojavio. I osiromašili smo jedan boravišni prostor, smo osiromašili ovom tematikom. Dakle, ovo je samo jedna karta, nota bene, tu je bila isto tako banka podataka, preklapanje GIS metoda. Dakle, to je valorizacija krajobraznog prostora u sklopu plana. Ovo je krajobrazni plan za potrebe UPU-a. On je koristio dalje za primjer projektnog planiranja ili oblika idejnog rješenja, krajobrazne tematike. Ovo, ja nema, ali ovdje, ono svjetlo tamo ima neko. A na vrhu, čime se s tim, je li tako ovim? Da, da. Vidite, ovdje je pročišćivač, velik, dosta velik i na 2 hektara, velik, mali, 2 hektara, a ovdje smo jedno rekreativ, to je rekreacijska površina na krovu onih bazena pročišćivača. To je jedan lakmus papir
Znate, kad djecu dajete kod pročišćivača, da je, nije baš dobro. Ali smo sa gradskom upravom rekli, jer je to bilo staro mjesto pročišćivača, teško financijski za premjestiti, ali smo rekli, ok, ako hoćete ovdje, onda mora biti jako uredno, jer je čitav ovaj prostor glavna plaža Puležana. Hema, raditi i dalje tu pročišćivač, istina do trećeg stupnja čistoće vode, rekli smo neka to bude lakmus papir da ovo postrojenje mora funkcionirati, da bude pažnja velika, da funkcionira kvalitetno, jer inače je ovdje djeca, ne idu djeca s tim, ali smo postavili radi osiguranja kvalitete čitavog prostora. Evo, dakle, ovdje je jedan rekreacijski, mi smo dali jedan doprinos da se jedan prostor pokuša očuvati, dignuti na jedan nivo, ono što je u navodnim znacima ružno, da se digne i socijalno i estetski. Tu smo neke markantne točke, neke penjalice, to je 10 metara visoka penjalica, one penjalice, dakle, više tu programa koje smo planirali i uz tu plažu i te rekreacije. Dalje, izvinite kolege, ovo je, eto, malo bolje da se vidi, dakle, ovo je na krovu, ovdje ispod, vidite, ovdje dole se ide, i to su dijelovi tih bazena i ovo je sve krovište. Ok, idemo dalje. Ovo je muzil. Vjerujem da ste čuli za muzil Pula, starije generacije, neko je bio i tamo. To je analiza pogodnosti. Naime, tu nam je ministarstvo došlo u susret, Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite, tada se zvalo Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša, sad Ministarstvo prostornog uređenja, dalo je nalog da se gradu Puli, da se mora izvršiti analiza pogodnosti s krajobraznog vidika, dakle, jer je tamo dosta osjetljivo bilo planirati namjenu. I mi smo tu napravili, to je samo jedna karta od desetak, bilo isto tako oko 100 varijabli, što znači 100 različitih podataka i plaža i povijesni elementi i topografija i krajobrazno-ekološke datosti, ali to su datosti u prostoru. Dakle, to je kao, vi ovdje sad gledate, to je datost u prostoru. Radili smo na kraju desetak analiza i od tih desetak analiza od vizualne eksponiranosti, vizualne izloženosti, krajobrazno-ekološke posebnosti, utjecaj na eroziju u odnosu na problem koji je, koji se mogao očekivati, i ovdje je analiza pogodnosti za potrebe gradnje. Tamo je bio interes za hotelima, vilama, golfom, nekom lučicom, rekreacijom uz obalu, i to je pogodnost. Nakon toga je rađeno dvije varijante idejnih rješenja za potrebe revizije GUP-a i izrade UPU-a. Da. Evo, gotovo. Imam još jednu. Ja ti zahvaljam, ja svjestan sam toga, ali ovdje je jedan proces. Naime, studija utjecaja na okolinu. Odavno sam želio imati ovu mogućnost da kažem. Nažalost, da se naši arhitekti, prostorni planeri, puno njih ne bave studijama utjecaja, mada je to četvrti korak prostornog planiranja. To je vrednovanje alternativa. Kad imate alternative, vi ih vrednujete. A što to znači u odnosu na konflikte koje mi izaziva moj razvoj? Ono što planiramo, vi provjeravate kroz prostorne vrijednosti. Nažalost, studije utjecaja na okolinu su polako išle sve više biolozima, kemičarima, ali to je planerski proces i često imamo problem kroz studija da je malo teže, malo manje znanja u upravljanju takvim procesima, upravljanju složenim planom, jer to je planski proces. Ovdje je jedan, kako smo radili, neću da zorno vidite, postupak jedne takve analize.
A onda imamo detaljnije, evo i gotovo, sad ću samo da ih prođem. Ovdje imate sustav vrijednosti, to nisu prostorne datosti, jer ovdje ne piše šuma, ali ima veliku vrijednost. Ali je, to je recimo šuma hrasta medunca, ali to je šuma hrasta medunca. No, ova je starija, razvijenija, veće krošnje, ovo ima manje. Što je ova točka? Ova točka je u sustavu vegetacije jedan veliki soliter, ja znam da je to čempres, a ovo mi je hrast medunac. A ovo mi je, dakle, više ne gledam da li je to šuma, ovo ono, nego koliko ima vrijednost ova vegetacija kao društvenu vrijednost i kao prostornu i ekološku vrijednost. Da, radili smo radi golfa. E pa tu dole se vidi. Dakle, ovo je sustav vrijednosti, imali smo ovo je samo vegetacija, a imali smo desetak. Od vizualnih kvaliteta, da ne kažem, tlo, erozija i tako dalje. A ovo dole su kriteriji. Kriteriji utjecaja zahvata, točno se vidi golf u odnosu na vegetaciju. Sigurno da mi je green teži, jer dublje je irigacija ono od fairwaya. Da mi je, dakle, evo, ovo je recepcija u odnosu na i, dakle, utjecaj na vegetaciju. U toku gradnje, u toku korištenja. I ovo mislim da je kraj. I ovo su model utjecaja, potencijalnih utjecaja tokom izgradnje na vegetaciju i model utjecaja u toku korištenja. Dakle, ono što je tam je veći utjecaj, pozitivni, negativni. Tu, s obzirom da se radi GIS metodom, odmah je to i numerički pokazano. Ali bilo je oko 9 takvih modela koji su imali tih sve te karte. Kasnije je bila sinteza i otkrivalo se gdje je konkretan konflikt. Ne moramo se složiti sa kriterijima, upravo je to fleksibilnost naše struke i naše filozofije, da ako se ne slažemo, možemo mijenjati. Dobijate drugu sliku utjecaja, atrakta, impakta i mogućnosti. Uvijek koristeći, sigurno, metodika filozofija je jedna, ja je koristim već 20 godina, ali se tehnika mijenja. Hvala lijepa, izvinite kolege, dragi. Lido, zahvaljujemo na zanimljivom presjeku vašeg rada. Žao nam je što smo ograničeni vremenom, pa ovaj panel moramo shvatiti samo kao bljeskalicu koja će osvijetliti neke od aspekata i mogućnosti krajobraznog planiranja. Sad ćemo se kratko osvrnuti na temu kulturnog krajobraza. Naime, definitivno kultura prostora je odraz društvene odgovornosti prema okolišu, a kulturni krajobrazi odražavaju najvišu razinu te senzibilnosti. Goran, evo, molim vas da nam ređete nešto o odnosu kakav imamo prema tim prostorima i specifičnostima upravljanja i očuvanja tih prostora. Evo, izvolite. Zahvaljujem. Pozdrav svima. Evo, ja ću pokušati nekako se držati ovoga zadanog okvira, pa ću možda malo brzo pričati. Uglavnom, ovom prezentacijom u prvi plan stavljam kategoriju ruralnog kulturnog krajobraza koji je na općem globalnom nivou prihvaćen kao kategorija prioritetnog očuvanja prirodne i kulturne baštine. Naime, sama kategorija ili pojam kulturnog krajobraza može označavati niz različitih kategorija koje imaju kapacitet svjedočanstva određene kulture, odnosno o kulture djelovanja u prostoru, ali je jasno zapravo da je ruralni kulturni krajobraz upravo onaj koji najsnažnije svjedoči o ljudskoj kulturi uopće, jer je zbog poljoprivrednu djelatnost okoliš gotovo cijele planete Zemlje kroz dugoročnu poljoprivrednu djelatnost gotovo u potpunosti izmijenjen. I iz tog razloga element, ovaj specifični, kompleksni element kulturne baštine ima možda u odnosu na druge neke elemente, ima to svojstvo kolektivnog dijela i zato odnedavno doživljava tu afirmaciju u nekakvoj konstrukciji kolektivnih identiteta. No ne radi se ovdje samo o kulturnom aspektu, dapače, ovoga, kao što sam i rekao, znači očuvanje prirodne i kulturne baštine. Činjenica je da je dugoročna poljoprivredna djelatnost utjecala na razvoj specifične bioraznolikosti, odnosno stvaranja genetskog fonda prirodne ili kultiviranih prirodnih ili kultiviranih životinskih i biljnih vrsta.
Ono što je najbitnije u kontekstu današnjice istaknuti kod ruralnih krajobraza je taj gospodarski aspekt, pogotovo u kontekstu nekakve zaštitne kategorije, on ima dodatnu vrijednost jer nešto proizvodi. Dakle, ima izraženi gospodarski kapacitet, može ga imati, i kada tome pridodamo estetsku dimenziju i tu ulogu konstrukciji lokalnih i regionalnih prostornih identiteta, taj gospodarski kapacitet zapravo dobiva i dimenziju turizma. Sve ovo što pričam je naravno stav niza međunarodnih strategija, sporazuma, nekakvih preporuka. Ne bi sad navodio, pošto nemamo vremena, naravno tu je konvencija o krajobrazu UNESCO, Natura 2000, strategija zaštite biološke krajobrazne raznolikosti, i isti ovakvi stavovi se preslikavaju na kraju krajeva našim strategijama. I to je vrlo jasno kroz nekoliko strategija rečeno. Ja sam ovako ilustrativno ukratko sažao te nekakve prioritetne ciljeve, a to je identificirati, klasificirati, očuvati, održivo razvijati kulturni krajobraz. I to se posebno vidi u strategijama koje se odnose na prirodnu baštinu, kulturnu baštinu, koje se odnosi na prostorno uređenje i još niz drugih indirektno ili direktno vezanih strategija. No, situacija, znamo i sami, u Hrvatskoj, pogotovo u legislativi, nije baš takva. Poznato je da zapravo nemamo jedinstveni sustav za identifikaciju i zaštitu kulturnih krajobraza, odnosno možda čak imamo i previše. Realizacije zaštite, pogotovo ruralnih krajobraza, su vrlo malobrojne i one su često selektivno tumačene, a da ne pričamo zapravo o modelima zaštite koji, mislim da u smislu ruralnih krajobraza ne možemo primjenjivati nekako tradicionalno konzervatorsko viđenje da li prirode ili kulture. I ono što temeljno zapravo pitanje, temeljni problem je to što mi još uvijek ne poznamo vlastiti prostor u smislu nekakvih lokalnih, regionalnih obilježja. Ne znamo zašto Dalmatinska Zagora ima ovakvo selo, ne znamo zašto Istra ima onako selo. Dakle, nemamo nekakav sustavni registar ruralnih krajobraza od općih obilježja pa do nekakvih istaknutih lokacija. Zašto je taj koncept krajobraza toliko prizivan kroz različite strategije i različite sektore? Pa upravo iz razloga jer za njegovo istraživanje, tumačenje i valjanu interpretaciju nužno je sagledavati niz različitih podataka. Ne bih sad nabrajao, znači niz različitih prirodnih, antropogenih, nematerijalnih, materijalnih, biotičkih, abiotičkih, i u tom smislu je razvijen jedan specifično načelo, a to je karakter krajobraza, koji je definiran specifičnom kombinacijom klime, geologije, reljefa, tla, vegetacije, načina korištenja zemljišta, prostornih uzoraka, i zapravo valjanom sintezom različitih podataka možemo prepoznati konzistentne, prepoznatljive, jasno izdvojive cjeline krajobraza. Dakle, primjenom načela karaktera krajobraza izdvajamo pojedine cjeline. Gledamo zašto određena cjelina drugačija od ove druge cjeline. I to je nešto što je zapravo opće prihvaćeno u izradi tipologija krajobraza, odnosno kod nas uvriježeno rečeno krajobrazne osnove koja je predviđena za izradu, naravno da danas nije napravljena. Dakle, to su kartografski registri krajobraza, tipova krajobraza cijelog nacionalnog ili regionalnog teritorija. Na temelju takve, to je zapravo trebalo bi biti prvi temeljni alat u provedbi krajobrazne politike, i na temelju takvog jednog dokumenta možemo onda dalje ići u razradu i stvarati, generirati nekakve tematske specifične alate ili dokumente kao što su atlasi ruralnih krajobraza, iznimni kulturnih krajobraza ili možda i observatorije krajobraza koji su sve popularniji u zadnje vrijeme, koji zapravo objedinjuju taj jedan sustav podataka, ali kroz internetske preglednike, kroz web GIS učelja, gdje se zapravo vrši monitoring određenog tematskog krajobraza. Ne samo da se vrši monitoring u smislu da se okupljaju podaci i da može objedinjavati sustav stručnih podloga, nego da na nekakav transparentni način obavještava širu javnost o određenom krajobrazu ili određenoj temi koju vrši observatorij. Pa zato imamo i sad nekakve suvremenije još koncepcije gdje zapravo observatori izvršava participacijskim modelima, gdje znači možda stanovništvo zainteresirano fotografira, slika i pomoću posebnih alata unosi u jedinstveni GIS sustav.
Dakle, da ovo predavanje ne ostane na nekakvim zlatnim željama i ciljevima, mislim da manje svi znamo što bi trebali napraviti. Ja ću kroz svoje, odnosno naše iskustvo prikazati na čemu smo mi radili zadnjih 6-7 godina. Dakle, kroz istraživanje naziva iznimni kulturni krajobrazi, osim što smo došli, što je bio krajnji cilj da se definiraju iznimni kulturni krajobrazi Primorske Hrvatske, radili smo sustavno istraživanje od kronološkog pregleda povijesnog razvoja ruralnih krajobraza. Dakle, utvrdili smo nekakve specifične, prepoznatljive periode djelovanja u ruralnim prostorima, klasificirali smo ruralni kulturni krajobraz i prenesli to u jednu opću krajobraznu regionalizaciju. Osim toga, oformljen je jedan jedinstveni sustav kriterija za identifikaciju iznimnih kulturnih krajobraza koji može biti korišten na recimo u slučaju Hrvatske, na nacionalnoj razini. I znači rezultat registra 62 iznimne lokacije i sve je to popraćeno jednim ogromnim fotoregistrom gotovo cijelog istraživanog područja, tisuće i tisuće fotografija, imamo 30 sati leta, 40 dana terena, tako da je zapravo praktički osim tog registra iznimnih kulturnih krajobraza uspostavljena nekakva temeljna baza za izradu praktičke krajobrazne osnove. Ovdje vidimo tu regionalizaciju koja je izrađena po principu karaktera krajobraza, ali je uključen i taj, znači iz tog razloga je rađeno povijesno istraživanje, da bi znači svaku tu jedinicu interpretirali i preko povijesno kulturnog konteksta. Za svaku regiju je dalje bilo utvrđivano na principu istaknutosti karaktera, odnosno reprezentativnosti ili rijetkosti onoga što najbolje prezentira svaku regiju ili što je rijetko u kontekstu te regije ili čak rijetko u kontekstu cijele Primorske Hrvatske. Dakle, ovdje vidimo razmještaj tih lokacija, veličina točke označava otprilike odnos veličina, nije ništa točno, ali čisto da se vidi jer neke su lokacije zaista mikrolokacije, neke lokacije praktički, neka područja praktički obuhvaćaju cijele površine otoka. Ovdje vidimo, ukratko neću pričati o sustavu kriterija, ali vidimo obrazac i način na koji se argumentirala vrijednost svake lokacije, opisao se karakter krajobraza i kroz kriterije koje smo prethodno utvrdili, argumentirali smo prije, dakle, kvalitativno nego kvantitativno. Pokušao jesam kroz nekakve brojeve 1, 2 do 3, to je čisto da se vidi, ali zapravo glavna vrijednost leži u deskripciji, znači da argumentiramo zašto to tako. Vidimo, dakle, različite primjere. Svaka lokacija je potkrepljena topografskom kartom, smještajem, odnosno granicom obuhvata koja je naravno općenita, to je nešto što bi trebalo dodatno istraživati i nekakvim reprezentativnim fotografijama koje su mi se činile najbolje za pojedinu lokaciju. Tu ima naravno lokacija za koje smo svi čuli, ali ima velik broj lokacija skrivenih, neotkrivenih, živih, pogotovo u zaleđu Dalmatinskog Zagorja, unutrašnjosti Istre, nekakve skrivene lokacije na većim otocima, fantastično nešto što se može naći. Dakle, prvo iz zraka nešto uočite ili možda preko istraživanja povijesti, preko književnosti, onda odete na nekakvu lokaciju koja je potpunosti nepoznata. I za ovaj rad smo dobili priznanje na zadnjem Zagrebačkom salonu arhitekture. I završio bih zaključno inicijativama koje su svoj vrstan nastavak izloženog istraživanja, ne samo ovog istraživanja,